Ruska vojska u Lavovskoj oblasti uništila je ukrajinsko skladište municije za oružje koje su u Ukrajinu dopremile zemlje NATO-a, saopštio je danas portparol Ruskog ministarstva odbrane Igor Konašenkov. Ruske visokoprecizne rakete velikog dometa kalibar uništile su skladište municije u blizini sela Zoločev, Lavovska oblast, namenjeno oružju koje su u Ukrajinu dopremile zemlje NATO-a, saopštio je on na konferenciji za medije prenose RIA Novosti. On je precizirao da je uništeno skladište municije za američke haubice M777 kalibra 155 mm, navode RIA Novosti. Pored toga, izvedeni su raketni udari po ukrajinskim avionima na aerodromu Voznesensk kod Nikolajeva. Konašenkov je također saopštio i da je uništena strana vojna oprema dostavljena Kijevu u zoni železničkih stanica u Donjetskoj narodnoj republici i Dnjepropetrovskoj oblasti. Podsjetimo, ministri odbrane zemalja članica NATO i drugih zemalja razgovaraju danas u Briselu o važnosti jačanja partnerstva, ali i o isporuci oružja Ukrajini koja traži značajno povećanje kako bi zadržala ruske trupe na istoku zemlje, saopštili su zvaničnici Reutersu. Bitka za Severodonjeck, grad sa jedva više od 100.000 ljudi pre rata, trenutno je poprište najvećeg sukoba u Ukrajini, a Kijevu je potrebno 1.000 haubica, 500 tenkova i 1.000 dronova, između ostalog teškog naoružanja, rekao je u ponedeljak savjetnik ukrajinskog predsjednika Mihajl Podoljak, navodi britanska agencija.